Assalamu alaikum, cijeni gledalci ovog kanala. Gledate hutbu iz džamije sa stupa. Omer ibn el-Hatab, Sarajevo. Koju će kazivati Hafiz Abdul Samed Efendija Podrejak. الحمد لله الحمد لله خالق الوجود من العدم وجاعل النور من الظلم ومخرج الصبر من الألم فملقي التوبة على الندم فنشكره على المصائب كما نشكره على النعم ونصلي على رسوله الأكرم ذي الشرف الأشم والنور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم سيد الولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم فصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Zahvala pripada uzvišenom Allahu dželešanu, stvoritelju nebesa i zemlje, neka su blagoslovi mir navoljenog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U Kur'anu je naš ponos i naše dostojanstvo. I kad god budemo tražili ove dvije stvari mimo Kur'ana, časnoga, znajmo da ih nećemo naći. A jedino što možemo doživjeti jeste poniženje od Allaha dželešanu. Kur'an moramo doživljavati kao objavu nama, danas i ovdje, od svemogućeg Allaha dželešanuhu, koji se obraća direktno nama, ne razumijevajući Kur'an kao neko sveto pismo koje ne treba tako često dodirivati, nego samo onda kada neko umre ili u nekim posebnim prilikama. Kur'an je uputstvo i uputa svakome od nas i svakome onom koje je uzvišenog Allaha dželešanuhu svjestan. Uzvišeni Allah dželešanuhu nas podučava Kur'anom. Kur'anom nas priprema za razne životne situacije. One lijepe, dobre, pozitivne, ali Allah dželešanuhu nas podučava Kur'anom i
životom Allahovog poslanika i onim situacijama nasuprot ovih pozitivnih. Kako to da se vjernik suoči sa problemom? Kako izaći iz teške situacije? Jedan od takvih događaja koji nas podučavaju jeste putovanje poslanika časnog iz Mekke u sveti hram u Jerusalem, a nakon Jerusalema u više nebeske sfere. Ono putovanje koje mi u našoj historiji i tradiciji nazivamo Isra i Mirađ. Situacija u Mekki je bila jako teška, tmurna situacija gdje su mušrici na svaki mogući način planirali i pokušavali da obezvrijede živote ashaba Allahovog poslanika, a išli su čak i dotle da su planirali ubijstvo Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem nakon svih mogućih pokušaja da zaustave ono sa čime je došao Božji poslanik Muhammed alaihi selam i ono u čemu su ga pratili njegovi ashabi. To su pokušavali oni koji su držali kontrolu nad Mekom, najbogatiji ljudi, u političkom smislu najutjecajniji ljudi i ono što mi danas nazivamo one koji kontrolišu medije, koji su kreirali narativ u tadašnjem društvu, oni su htjeli da se riješe Božijeg poslanika, ali ih selam, samo zbog toga što im je udarao na interese. Zato što više nisu mogli da tlače i da oduzimaju onako kako im se prohtije, nego je poslanik, ali ih selam, došao sa jasno određenim pravilima i propisima. Poslanik tada, kao lider muslimana i ashaba, nije mogao da ih zaštiti. I sve je ukazivalo na to da će muslimani morati biti protjerani. To je Božijem poslaniku, alejhi selam, jako teško palo, jer je mnogo volio svoju Meku. Mnogo je volio svoj rodni kraj, mnogo je volio grad u kojem se rodio. I čak onda kada spominju historičari, kada je kibla bila pravac Jerusalema, on bi se okretao tako da bi poklopio pravac Kabe i pravac Jerusalema, odnosno Mesdžidu Laksa u Jerusalemu. Toliko je volio svoju Kabu, toliko je volio svoju Meku i teško mu je padalo tu. Allah Želešanuhu da bi ga pripremio i sve nas da bi pripremio kako da se suočimo sa teškim situacijama prije same hidžre, ukazujemo najveće počasti pozivajući ga na putovanje u Jerusalem, a nakon toga da putuje i vidi ono što niko od ljudi vidio nije. Ukazujući mu da su i prijašnji poslanici u istom tom Jerusalemu, sinovi Jakuba alejhis selam i drugi poslanici bili protjerivani od svog naroda i da to neće biti izuzetak sa Božim poslanikom alejhis selam i njegovim ashabima. A u isto vrijeme, sa tolikom počašću, Allah Đelešanuhu olakšava svome poslaniku tu tranziciju, taj prelazak iz Mekke u Medinu. Upravo u suri El Isra od 78. ajeta Allah Đelešanuhu priprema poslanika alejhi selam, ashabe i sve nas koje je rješenje za izlaz iz svake teške situacije, koje je rješenje za izlaz iz svakog belaja. Prva stvar koju uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže: استعذ بالله اقم الصلاه لدلوك الشمس الى غسق الليل وقران الفجر ان قران الفجر كان مشهودا. Obavljaj namaze od trenutka kada sunce izađe pa sve do noćne tmine, a posebno namaz u zoru, jer namazu u zoru mnogi prisustvuju. Želimo izlaz iz svake teške situacije, draga braćo, budimo povezani sa Allahom dželešanom. Veza u arapskom jeziku je salah, namaz, koja dolazi od riječi sille. I najbolja konekcija sa Allahom Đelešanuhu, najposebnija konekcija je kroz namaz. Hoćeš izlazi svake situacije, klanjaj Allahu Đelešanuhu svaki dan ono što je Allah Đelešanuhu propisao. A posebno Kur'an el-Fajr, posebno namaz u zoru. Jedino mjesto za koje Allah Đelešanuhu veže u ovom smislu u časnom Kur'anu, Kur'an jeste Fajr, jeste sabah namaz. Jedino mjesto. I kaže Allah Đelešanuhu inna Kur'an al-Fajr kana mashhuda.
sabah namazu, učenju Kur'ana, u vrijeme sabah namaza mnogi prisustvuju, mnogi su šahidi, mnogi su svjedoci. Ko je to svjedok onima koji dolaze na sabah namaz? Zamislite te počasti. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je lično svjedok onima koji dolaze na sabah namaz. I postoje meleki koje je Allah Đelešanuhu posebno stvorio da bi bili svjedoci vjernicima na sabah namazu. Allah Đelešanuhu je svjedok onima koji Kur'an uči u vrijeme sabah namaza. A i vjernici su jedni drugima svjedoci u to posebno, u to odabrano vrijeme. Nebitno je, draga braćo, koliko je naša veza sa nekim mjestom ili ljudima prekinuta ako čuvamo našu vezu sa Allahom. Prva stvar koju trebamo uraditi kada imamo tešku situaciju, stanje, jeste da učvrstimo vezu sa Allahom posebno kroz namaz, posebno kroz sabah namaz. Želiš izlaz iz teške situacije, iz teškog hala. Dođi 40 dana, 40 jutara na sabah namaz, u džemat, budi prvi pred džamijom. Budi siguran da će ti Allah Đelešanuhu otkloniti tvoje probleme koje imaš kod sebe. Dalje, Allah Đelešanuhu svome poslaniku naređuje kao strogu obavezu. Naređuje mu noćni namaz. Samo poslaniku. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكْ Zbog čega mu to Allah Đelešanuhu naređuje? Zato da bi ga na sudnjem danu proživio na uzvišenom mjestu, na posebno hvaljenom mjestu, na danu kada Allah Đelešanuhu neće nikome dozvoliti da priča. Niko neće imati izun da progovori dok mu to Allah Đelešanuhu ne dozvoli. Jedini koji će imati dozvolu da govori jeste naš voljeni poslanik alejhiselam. I prva stvar koju će kazati jeste ummeti, ummeti. Allahu moj ummet, moj ummet, moji sljedbenici. Kolika je veličina Allahovog poslanika alejhiselam. Ako ja i ti želimo posebno mjesto kod Allaha Đelešanuhu, uspostavi noćni namaz u svojoj kući. Uspostavi noćni namaz u svojoj kući. I dalje Allah Đelešanuhu, kada smo se pripremili na ovaj način, podučava nas dovi, koju želim da zapamtimo svi zajedno i da je učimo, kaže Allah Đelešanuhu, wakul, i reci, Rabbi edhilni mudhala sidkin wa ahrižni muhređa sidkin. Gospodaru moj, uvedi me u jedno stanje, u jedno mjesto iskreno, i daj mi da izađem iz situacije da budem iskren. I podari mi od tebe snagu koja će mi pomoći. Gospodar nas uči da kada se nalazimo u problemu, prvo tražimo da od Allaha da nas uvede u neko drugo ljepše stanje ili situaciju uz iskrenost. A nakon toga da dovimo da nas izvede iz iskušenja i problema i da to bude iskreno. Iz ovog učimo, draga braćo, da je bitno kada molimo Allaha u bilo kojoj situaciji, iskušenju, problemu, belaju, da molimo Allaha Đelešanuhu da naš karakter, da naš integritet, da naše dostojanstvo i naša iskrenost ne budu uprljana i ne budu dovedena u pitanje. Dok god te najbitnije stvari nisu uprljane, dok god su one neupitne, vjerničkom srcu je lahko u kakvu god da situaciju i teškoću Allah Đelešanuhu stavi. I kaže Allah Đelešanuhu, gospodaru, podari mi snage od sebe. To jest, dovimo Allahu Đelešanuhu da nam dadne snage, samouvjerenosti i jasnoće. Jer većinu situacija kada se zadesimo u nekom problemu, mi prosuđujemo prema našim emocijama. I mnogo puta pogriješimo. I zato Allahu Đelešanuhu dovimo, podari nam samouvjerenost. Podari nam jasnoću u onome što radimo. I Allah Đelešanuhu završava ovaj dio. Istina je došla, laži je nestalo, laži više ne smije biti. Ako se istinski vjerničko srce može vezati i povezati sa Allahom Đelešanuhu, istina će dominirati, a laži u našim životima će nestati. Molim Allaha Đelešanuhu da nam dadne snage, da se iskreno oslanjamo na Allaha Đelešanuhu. Molim Allaha Đelešanuhu da se pripremamo kroz naše namaze, kroz naš sabah namaz za sve teške situacije koje nas zadese u našim životima. Amin ya rabbal alamin. Ala inna ahsana al-kalam wa balagha an-nizam kalamullah al-malik al-aziz al-alam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wanṣitū la'allakum turhamūn. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dīna 'inda Allahi al-islam. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه
فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Poštovana braćo, prije kraja današnje hutbe, vrlo kratko, želim da vas pozovem večeras na katedru tefsira u Istiklal džamiju. Predavač će biti dr. Ferid Dautović i govorit će o blagodati gospodara moga, pa onaj koji ima vremena bujrum u Istiklal džamiju večeras nakon jacije namaza. Također, sutra je pred nama, ako Bog da mekteb, pozivam vas da naše polaznike, vašu djecu, redovno dovodimo u Mekteb. Mekteb nam je jako bitna institucija i da svi zajedno pokušavamo, iako možda nemamo nekog direktnog dodira sa Mektebom, da pokušavamo i da nastojimo da unapređujemo, da očuvamo, da nam Mekteb bude važan i da to pokazujemo našim djelima. Molim Allah Želešanhu da vas nagradi za svako vaše dobro djelo. Amin, ya rabbal alamin. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة Vidimo se inshallah u sljedećem videu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.